Ekipa izviđača je sigurno jedna od kvalitetnijih ekipa u Bosni i Hercegovini u premijer ligi. Svakako uz Zenički Čelik i Sarajevsku Bosnu, pretendent za prvaka naše države. Oni dolaze vjerovatno sa ambicijama da pobjede i jesu favoriti protiv nas, ali mi ćemo, nadam se, borbom pokazati da, da je to samo na papiru. Ako igrači budu igrali, a u što ne sumnjam, utakmicu kao protiv Prijedora, ako se budu zalagali i toliko borili, i naravno uz pomoć naše publike, ja ne sumnjam u pobjedu. Sutra se nadam da ćemo pružiti sve od sebe. Pripremili smo se, čitavu sedmicu smo dobro radili, pripremili smo utakmicu taktički i nadam se da ćemo opravdati očekivanja naše publike. Mi ćemo dati sve od sebe, borit ćemo se naravno do posljednjih minuta, 60 minuta ćemo se boriti da ostvarimo pobjedu. Jer ovdje ne smijemo dopustiti ni jednoj ekipi nas pobjedi. Čitavu sedmicu sam trenirao, znači biltin je odličan, nema povrijeđeni što je nakon dugo vremena jedna od pozitivnih informacija za naš klub. Svi igrači su spremni, svi su raspoloženi, motivisani da pred našom publikom, koje bi putem pozivan, koja nadam se da će doći u što većem broju, da pružimo jednu jaku i dobru utakmicu i da pobjedimo Ljubuški. Još danas imamo taj trening na kojem ćemo još neke finese doraditi, tačke, zamisli trenera. Sutra nadam se da će biti ta pobjeda koju svi želimo očekuju.